Dobroveče. Pratite pregled vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su dogovori sa Republikom Srpskom o pomoći od 5,5 miliona evra za više infrastrukturnih i drugih projekata i o zajedničkom radu na očuvanju srpskog jezika, kulture i istorije više napadani u Beogradu nego u Sarajevu ili Zagrebu. Vučić je gostujući na televiziji Happy rekao da su neki u Beogradu ocenili kao provokaciju to što su Srbi seli da razgovaraju o svome jeziku, kulturi, istoriji, o tome da se sačuva ćirilično pismo. On je uoči predstojeće posete Sarajevu rekao da odnose Srba i Bošnjaka smatra veoma važnim i ponovio da Srbija poštuje integritet Bosne i Hercegovine. Predsednik Srbije je naglasio da neće dozvoliti ikome da ponižava srpski narod, da nam se uskraćuje pravo na zajedničku kulturu, pismo, veru. Kako je rekao, sve što radi Srbija sa Republikom Srpskom čini to u skladu sa svim javno-pravnim normama. U Srbiji je povećan broj oglasa za zapošljavanje u prvih 6 meseci tekuće godine za gotovo 8% u odnosu na isti period prošle godine i to u proizvodnji, uslugama, administraciji i kreativi. Pokazuju podaci sa sajta poslovi.infostud.com. Za radna mesta u ovim oblastima u prvoj polovini godine bilo je 7.851 oglas, dok ih je u istom lanjskom periodu bilo 7.297. Takav trend beleži se od 2009. kada je ponuda poslova za određena zanimanja višestruko uvećana. U saradnji Crvenog krsta i saobraćajne policije danas je počeo novi serijal predavanja o bezbednosti dece u saobraćaju. Osnove ponašanja u saobraćaju važno je da se savladaju u ranom periodu života, na početku polaska u osnovnu školu i zato su ove godine predavanjima obuhvaćeni učenici prvog i drugog razreda u svim osnovnim školama. Nedelja bezbednosti dece u saobraćaju počela je edukativnim predavanjem i radionicom u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Učenici su pokazali veliko interesovanje, pažljivo slušali i aktivno učestvovali u predavanju u okviru kojeg su pogledali i animirani film o osnovnim pravilima u ponašanju pešaka u saobraćaju. Do kraja nedelje predavanja će biti održana i u ostalim školama, a nedelja bezbednosti dece u saobraćaju završava se u petak pokaznom vežbom na Gradskom trgu u Staroj Pazovi uz učešće najmlađih učesnika, predstavnika policije, Crvenog krsta, vatrogasaca i Doma zdravlja. U opštini Stara Pazova započela je akcija kontrole zdravstvenog stanja goveda prema pravilniku o utvrđivanju programa mera zdravstvene zaštite životinja za 2017. godinu. Prema podacima veterinarske klinike u Staroj Pazovi zadužene za kontrolu goveda, ovom akcijom obuhvaćeno je oko 1000 grla u nekoliko naselja Staropazovačke opštine koja se vakcinišu protiv nodularnog dermatitisa, poznatijeg kao bolest kvrgave kože. Pored toga, vadi im se krv radi ispitivanja na bolesti kao što su bruceloza, leukoza i tuberkuloza. Akcija je besplatna, sem ispitivanja na tuberkulozu, koje uzgajivači plaćaju 300 dinara, dok još toliko po govedu plaća država. Akcija će potrajati tokom septembra svakog radnog dana od 9 do 14 časova. U vestima i obaveštenje iz Elektrodistribucije Stara Pazova da će zbog redovne akcije orezivanja stabala u naselju Belegiš planirane za sutra doći do obustave električne energije prema planiranom redosledu isključenja. U periodu od 8:30 do 10:30 bez struje će biti stanovnici ulice Dušana Gradića. U periodu od 11 do 14 časova bez struje ostaju ulice Srete Adamovića, Zdravka Kostića, Srete Radinovića i Steve Martinovića. U slučaju loših vremenskih uslova ovi najavljeni radovi će biti odloženi. Srbija je u samom vrhu zemalja po brzinama 4G LTE mreže u susede iz Mađarske, Bugarske i Hrvatske, prema izveštaju kompanije Open Signal. Sa prosečnom download brzinom od 30,17 MB za sekundu, Srbija se nalazi na 14. mestu među 70 zemalja predstavljenih u izveštaju te kompanije.
Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim periodima. Jutarnja temperatura 13, dnevna 26 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.